Sredinu radne nedelje obeležit će osveženje. U Vranju jutro prijetno, tokom dana moguće kiša. Najviša dnevna temperatura 28 stepeni. Prijatnije vreme očekuje se i u mestima Pčinjskog okruga. Minimalna temperatura 17, maksimalna 28 stepeni. Svežije vreme očekuje se sutra u svim mestima Pčinjskog okruga. U Bujanovcu, Vranju i Vranjskoj banji temperatura će se kretati do 28 stepeni, dok će u Vladičinom Hanu, Surdulici kao i u Preševu najviša dnevna ići do 25 stepeni. Za stepen toplije bit će u Bosilegradu i temperatura će ići do 26 stepeni, dok će u Trgovištu maksimalna dnevna tokom sutrašnjeg dana iznositi 23 stepena. Na oblačenje i osveženje sa kišom, pljuskovima i grmljovinom koja je zahvatila sever i zapad Srbije brzo će se proširiti i na ostale predele, uslovljavajući ponegde veću količinu padavina i pojavu grada. Vetar slab i umeren, u toku dana kratkotrajno i jak, severozapadni. Najniža temperatura od 17 do 21, najviša od 27 stepeni na severu i zapadu do 31 stepen na jugu i jugoistoku Srbije. Kišovito vreme očekuje se i u glavnom gradu sa najvišom dnevnom temperaturom do 28 stepeni, za stepen toplije bit će u Novom Sadu kao i u Nišu, a nešto svežije vreme očekuje se u Kragujevcu i maksimalna dnevna temperatura bit će 22 stepena. Biometeorološka situacija može izazvati uobičajene tegobe kod hronično obolelih. Oprez se savjetuje srčanim bolesnicima i asmatičarima. Očekivane su meteoropatske reakcije u vidu nestanice i bolova u mišićima i zglobovima. Učesnicima u saobraćaju se preporučuje pojačana koncentracija. Bila je ovo vremenska prognoza. Ostanite uz kanal televizije Vranjska Plus. Prijetno i svako dobro!